Pred nama je 159. večiti derbi, a odigraće se na stadionu Rajko Mitić. U dosadašnjoj istoriji Crvena zvezda ima 63 pobede, Partizan je ubeležio 46 trijumfa, dok je 49 puta bilo nerešeno. Ako gledamo skor na stadionu Crvene zvezde, domaćin ima 39 pobeda, 24 puta je bilo nerešeno, dok je gost pobeđivao 16 puta. Prava legenda derbija je Saša Ilić, koji je rekorder po broju nastupa u duelima večitih rivala. Kapiten Partizana je skupio 30 nastupa na ovim mečevima, a prati ga Momčilo Vukotić sa 25 utakmica. U crveno-belom taboru najviše nastupa imaju Bora Kostić sa 23 i Dragan Džajić sa 21 utakmicom. Što se tiče golova, Marko Valok je postigao 13, a Bora Kostić i Dragan Džajić po 9. Najbolji strelci među trenutnim fudbalerima oba kluba su Nenad Milijaš i Richmond Boać sa po 3 gola. Kod Partizana Saša Ilić je postigao 2 pogotka, a Ricardo Gomes je bio strelac jednom. Nedavno smo imali i najmlađeg fudbalera koji je ikad zaigrao na derbiju, pošto je 27. februara 2017. za Partizan sa klupe ušao Dušan Vlahović. Sadašnji napadač Fiorentine je tada imao samo 16 godina i 30 dana, a igrao se jubilarni 150. derbi. Sada se očekuje veliki broj navijača na ovom duelu, ali to neće biti ni približno nekim rekordnim brojkama. Najveća poseta viđena je na 59. derbiju, koji je odigran 1976. godine. Tada je na tribinama bilo 102.000 gledalaca. Zanimljivo je da za taj meč prodato nešto više od 90.000 ulaznica, što znači da je preko 10.000 ljudi na meč ušlo bez karte. Na prethodnih 10 derbija videli smo najviše remija, čak 5, dok je Crvena zvezda pobedila 2 puta, a Partizan 3 puta. Prvi derbi pod reflektorima odigran je 7. maja 1972. godine i to je bio jubilarni 50. derbi, dok je publika prvi put na TV-u mogla da gleda ovaj duel 5. decembra 1965. godine. Prvi crveni karton dobio je fudbaler Crvene zvezde, Ljuba Spajić. Verovatno najimpresivniji golmanski učinak na derbijima ima Vladimir Dišljenković. On je branio na 5 derbija, a nije primio ni jedan gol. Rekorder po broju odigranih večitih derbija bez poraza drži Živorad Jevtić, koji na svojih 10 odigranih derbija nema poraz. Najubedljivija pobeda u duelima ovih rivala stigla je 6. decembra 1953. godine, kada je bilo 7:1 za Partizan. Crvena zvezda je jednom uspela da pobedi 6:1, a Partizan je u kupu pobedio sa 6 golova razlike. U finalu Kupa Jugoslavije bilo je 6:0 za crno-bele, 29. novembra 1952. Uvek bude povika na sudije posle derbija, a 2 puta se poteglo i za inostranim rešenjima. Derbi 25. augusta 1957. sudio je Italijan Liverani, a 2. marta 1958. sudija je bio Kainer iz Austrije. Što se tiče kupa, rivali su izjednačeni. Ovi timovi su se u finalima sastajali 10 puta i osvojili su po 5 trofeja u tim sezonama. Jedini stranci koji su nosili boje oba kluba su Gabriel Cleo i Abubakar Oumaru, a Vladimir Stojković je jedini fudbaler koji je sa oba kluba osvajao duple krune.